Najbolji svjetski teniser Novak Đoković zadržao se na liderskoj poziciji ATP liste dok je italijan Janik Siner prestigao španca Carlos Alcaraza i sada se nalazi na drugom mjestu što je njegov najbolji plasman u karijeri. Janik Siner je triumfom na Mastersu u Miami ustigao do druge pozicije na ATP listi što ga čini najbolje plasiranim italijanom, ali i najtrofejnijim teniserom ove zemlje u Open Eri sa 13 ATP titula. Siner je od početka sezone osvojio tri trofeja, Australian Open, Rotterdam i Miami, a napravio je odličan skoro 22 triumfa i samo jedan poraz. Italijan je neuspjeh dožive u polufinalu Indian Wellsa od Carlos Alcaraza. Djokovic će biti na liderskoj poziciji barem do polovine aprila. Za sedam dana će imati 36 godina i 322 dana, čim će je izvanično postati najstariji teniser na prvom mjestu svjetske liste. Taj rekord je još uvijek u vlasništu Rodgera Federera, koji je 18. juna 2018. godine imao 36 godina, 10 mjeseci i 10 dana. Laslo Đere je drugi reket Srbije, nalazi se na 34. mjestu sa 1185 bodova, a Mio Mirkec Manović je pao sa 46. na 50. mjesto i ima 995 bodova. Duša Lajović je sa 52. pao na 57. mjesto i ima 922 pojena. Nova ATP lista biće objavljena za 7 dana.